120 sekundi. Televizije Banat. Vojvođanski simfonijski orkestar u okviru letnje turneje po Vojvodini održat će u subotu 21. avgusta veliki koncert u Vršcu. Koncert počinje u 20:30 na trgu Svetog Teodora Vršačkog. Goranski kamp Vršački breg 2021. koji organizuje pokret Gorana Srbije Vršac u trajanju od nedelju dana zvanično počinje danas u Domu učenika. Akcija suzbijanja odraslih formi komaraca uređajem iz aviona na površini od 3400 hektara koji obuhvata teritoriju grada Vršca i naseljenih mesta Pavliš, Vlajkovac, Uljma, Mesić, Kuštilj, Vojvodinci, Straža i priobalje reke Karaš od Kuštilja do Straže obaviće se danas od 19:00 do 21:00. Preparat je toksičan za pčele te se upozoravaju pčelari da preduzmu neophodne mere. Istog dana u vremenu 19:00 do 23:00 obaviće se i akcija suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje na površini od 2575 hektara koji obuhvata urbane delove grada i svih naseljenih mesta. Sutra u vremenu od 9 do 12 sati bez struje će ostati korisnici u ulici Banatska od broja 2 do broja 14a i od broja 1 do broja 13. U Novosadskoj, Save Munčana, stambene zgrade na Vojničkom trgu broj 10, 11, 12, 12a, 13 i 13a, kao i stambene zgrade u ulici Save Munčana 48. Vreme danas u Vršcu toplo i stabilno, najviša dnevna temperatura do 30 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuje s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.